Allah Đelešanuhu u svojoj plemenitoj knjizi, a Allahov govor je neistiniti govor. Kaže Allah Đelešanuhu, men amila salihan min zekerin au unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Kaže Allah Đelešanuhu, a onaj ko bude radio dobra djela, bude pokoran Allahu, bude dobar prema komšiluku, prema majci i tako dalje, kaže Allah Đelešanuhu, ko bude radio dobra djela, bez obzira bio muško ili žena, a uz to, pazite, ovo je klauzula najbitnija, a uz to je mu'min. Mi ćemo mu dati, Allah Đelešanuhu kaže, mi ćemo mu dati da proživi lagodan život. To je Allahovo obećanje. Lagodan život, uživanje, sreća istinska se postiže pokornošću Allahu. Isto tako, s druge strane, ovo je put sreći, a put nesreće, kaže Allah Đelešanuhu, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, od Kur'ana, taj će teškim životom živjeti. Težak život još na dunjaluku. I to su dvije velike formule. Onaj ko okrene glavu od knjige Allahove, teškim životom će živjeti. I zato, kada osjetimo teškoću u svojim grudima, kad nam dunjaluk postane tjesan, nemojte gledati serije, već preispitajte sebe. Svoj odnos prema Kur'anu, svoj odnos prema vjeri. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u vjerodostojnom hadisu, ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Kaže, tri osobine ko pri sebi bude imao, zbog njih će osjetiti slast vjerovanja. Allahu Ekber. To je nešto što se ne može kupiti. Šta su te tri osobine? Kaže, da mu Allah i njegov poslanik budu preći od svega. Ovo nam treba biti praktično. Hoćeš da osjetiš slast, hoćeš da osjetiš užitak onoga što živiš, da ti Allah i njegov poslanik Muhammed alejhi selam budu najpreći od svega drugog. Praktično, ne samo jezikom, ne, praktično. Kada čuješ Allah nešto naređuje, da to činiš. Kada čuješ Allah nešto zabranjuje, da to ostaviš. Kada čuješ da poslanik nešto naređuje, da to prihvatiš i tako dalje. Tri osobine ko bude imao pri sebi, osjetit će slast vjerovanja. Tako mi Allaha ja se bojim. A volio bi da sam u krivu, da velik broj ljudi današnjice nikada nisu osjetili ovu slast. Zato što ne idu ispravnim putem. Da mu kaže, bude Allah i njegov poslanik preći od svega. Da ljude voli, voli samo radi Allaha. Znači, voliš čovjeka zato što je u džaniji, što neće slagati, što je pošten, žena zato što je pokrivena, zato što je moralna i tako dalje. Zbog toga se ljudi voli. Zato kaže Boži poslanik, taj će osjetiti slast imana ko ljude voli radi Allaha. Ne zato što će mu dati ili oduzeti, ne. Onaj ko voli radi Allaha u smislu zbog Allaha i prakticiranja Allahove vjeri, taj će osjetiti slast vjeri. I treća stvar, da kaže čovjek, prezir je povratak u nevjerstvo. Nakon što ga je Allah iz njega izvadio, kao što prezir je da bude bačen u vatru. Onaj ko to bude imao pri sebi, on će osjetiti slast vjerovanja. Bil Qur'an ihtedaj, fi rahbihi tahlul haja, šauqan ilan maula ataj.